Znači ide 25. maja, u Bradinu od 1000 nešto stanovnika, sada ima dva stanovnika, jedna gospođa i jedan čovjek, i to je to. Bradina je popaljena, poništena. Kuće koje su posle mirovnog Daytonskog sporazuma po aneksu 8, čini mi se, renovirane i rađene, Srbi koji su radili, već su i prodali. Svi su radili kao povratnici, sve je to već prodato. Tako da je, u odnosu na sva ostala mjesta, i mislim da Srebrenica nije ravna Bradini, da u Bradini treba biti surbicid i urbicid i genocid, a ne samo da je počinjen zločin. Dobro, tri pojma, razjasnite nam razliku. Pa genocid, kad kaže da je genocid kao što rađe u Srbiji, znači morate imati namjeru da etnički očistite to mjesto, da pobijete civile, da pobijete djecu, da niko ne ostane. Surbici, znači da uništite građevine, da nema povratka, urbici, znači uništite i ljudstvo, i građevinu, i spomenik, i crkvu. Nemate šta tražiti, to je u Bradini sve bilo. Crkvu su vam zapalili, kapelu su zapalili, groblje su oskrnavili, polomili. Ženu su odveli na porođaj, Kuljani Branku, prirodno, od 6 mjeseci porodila dijete koje je danas dan hendikepirano nepokretno. Oca od tog malog, odnosno muža njezinog, su ubili, odsjekli glavu i sa tom glavom su igrali lopte kod hotela u Konjicu. Na očevid komandanta Zvevna Delalića, koji je dan danas živ, koji je dan danas. I nije, nažalost, našu, nije bio na ovoj zadnjoj optužnici završavanja slobode. Ni predsjednik ratnog predsjedništva Rusmi Hadžusejnović, niti komandant Delalić. A ovdje imamo jedan papir, naredbu, koja datira iz 17.5.1992. godine, Republika Bosna i Hercegovina, opština Konjic, ratno predsjedništvo, naredba, stanici javne bezbjednosti Konjic. Zbog pojačanog privatnog kriminala u posljednjih nekoliko dana i zbog neovlaštenih otuđivanja privrednih i drugih resursa, kao i zbog toga tako dalje, naređujem MUP-u stanice javne bezbjednosti Konjic da preuzme odmah punu kontrolu na svim utvrđenim punktovima na teritoriji opštine Konjic do momenta formiranja vojne policije, oružanih snaga, armije BiH koje pripada Konjicu. Pod dva, ovo naredbom zabranjuju se napuštanja teritorije opštine bez potvrde koja se odnosi na pečat države Bosne i Hercegovine. Znači nema izlaska iz Konjica. I po broju tri, ovo naredbom stavlja se van snage sve dosadašnje naredbe koje su regulisale ovu oblast. Ovu naredbu stupa na snagu odmah, dostaviti pod hitno predsjedniku ratnog predsjedništva primarijusu dr. Rusmiru Hadžusejnoviću, komandantu ratnog predsjedništva Zenilu Delaliću, komandantu oružanih snaga SO Konjic Esadu Ramiću, on je lišen slobode sad u ovoj ekipi, i načelniku stanice javne bezbednosti Guski Jasminu, on je preminuo prije par godina. Znači, to je original papir, to nije sad sa sajta ili da je neko skinuto, to sam već imao 96. godine. I to je... Odnosno, kopija originalnog. Kopija originala, da. I to je dostavljeno tužilaštvu Bosne i Hercegovine, ali u tužilaštvu Bosne i Hercegovine imamo ljudi, Murad Begović, Smajlović i ovi koji su bili uvezani i da li indirektno ili direktno u zločin. Oni su sad na sudnji tužioci, tako da... Ali ja moram da se vratim na taj fudbal koji je meni onako uvijek fascinantan već godinama. U Bosni, pa i u Hrvatskoj su se igrao se fudbal srpskim glavama. Da. Evo imate ovdje slike. Te su tri glave srpske osječene. I ovdje druga, mudžahedin koji drži tu srpsku glavu. Zna se ko je i da ima državljanstvo Bosne i Hercegovine i da živi u Sarajevu. Za ovo još niko ne odgovara. I mislim dok je ova postala, evo vidite. Ja kad sam tražio Kuljani Sretka, Beku, tom kojom su glavu osjetli musliman koji ga je poznavao i koji su malte ne pili svaku jutru kafu zajedno, kazao mi je dođi večeras u 6, čekaj me tu, idemo zajedno, ja i ti u šumu, ja ti kažem gdje je. Tu sam ga ja zakopao. Tu ga je našao ubijeno, tu ga je zakopao, tu smo ga je našao. Bagar je, on je lično bagar dovo oko na večer, spustio Haško na to mjesto, obavijestila se policija, tu zašto su danas smo dobili odobrenje i tu smo našli, nismo našli nešto puno, našli smo čini mi se desno stopalo komplet sa kostima od prsti, podkoljenicu, malo grudnog koša i čini mi se jednu
nadlakticu ili podlakticu, pošto je to životinje vremenom. Raznjena glava je svakako dešena u konjici i tu se gubi svaki kraj. Neko je odneo kući kao ratni trofej? Neko je odneo. Pa znamo u prvih, recimo, par dana da se kružila ratno predsjedništvo Zemlju Delalić i Rusma Hadžusenovića, dijelio cigare i nagrade tu koji su tu glavu donijeli. E sad, ja sam tu bio počeo da istražujem, da radim. Zadnja moja informacija je bila da je ta glava, u stvari jeste sigurno sahranjena, ukopana bila iza IKM-a, istorijalnog komandnog mjesta, njihovu konjicu, u gradskoj kafani iza, a da je odatle odnešena kada su oni ubili Šećimović, Nusreta zvanog Nutu, jedan čestiti musliman bio, meni dolazi u logor, je bio poslanik SDA, SDS-a, dolazi u logor, jedan put donio mi kutiju cigareta, njega su ubili, streljali muslimani zbog nečeg, vjerovatno što je pomagao Srbima. Tad moja informacija dosteže dotle da je ta glava zajedno sa njim sahranjena prema Kostarnici dole i tu se gubi svaki trag. Pokušao sam da nekako stupim u kontakt sa njezinom sestrom, sa njegovom sestrom, pošto je ona vjerovatno vadila njega odatle pa nosila njihovo muslimansko groblje. Međutim, mene su tad te godine dali do znanja, zapalili su kuću u gradinu koju sam renovirao, obili, opljačkali, uništili, sve policija dolazila i već do četvrti put radi. Tako da malo sam se i povukao radi sebe i svojih. Znači, pritisci ne prestaju ni dalje. Da. A problem je u tome što Srbi nisu spremni uvijek da pomognu, da se otkrije istina. Ako sam ja dobro iz priče razumio, čak ni oni kojima su bližnji nastradali, nekad nisu spremni ni da osvedoče o nekim događajima koji su prisutovali. Znate kako to ide u narodu? U srpskom narodu. Kad god gledate Parastoš u Bradini, svi koji pričaju kaže za ovaj zločin još niko nije odgovarao. Nije tačno. Za zločin u Konjicu. Do sada 20 ljudi je osuđeno. Evo prilike sve televizije koje neistinu govore da se povuku. 20 ljudi, trenutno imamo 7 ljudi na izdržavanju kazne. Trenutno se vodi postupak u sudu BiH za njih 17. Visoko pozicionirani tadašnji. Imamo slučaj Jahić Enes, po komandnoj odgovornosti, vojni ataše ispred Bosne i Hercegovine bio čini mi se u Holandiji. Pozvan od strane postupajućeg tužioca Stanka Blagića da da izjavu, zadržan, lišna slobode je bio u pritvoru. Tražio je da ne garantuje Bosna i Hercegovina da se vrati tamo, da se raduju sa Romom, nisu mu dali. Vojni ataše koji predstavlja Bosnu i Hercegovini učestvovao u zločinu po komandnoj odgovornosti. Ja lično znam šta je radio, koga je spremio da mu dovedu u mjesni ured. Lično znam, jer mi je ta žena pričala, ona to sad neće potvrditi. Ni ona, ni će odat njezin muž. Zašto? Zato što su doli obradani stalno, prodali su imanje, prodaju imanje, nisu prodali sve i nažalost, imamo slučaja gdje djeca ubijenog. Imamo slučajeva, počeli ste pričati o tome. U ovom slučaju Fikret Ramić koji ubio Đorđe Boška. Njegov sin je trebao da dođe prije par godina. Ja ga zovem da dođe da da izjavu povodom toga šta je čuo dok je bio u logoru od Zore Draganić od ovog od onog, da se te kocke se uklapaju. Kaže, ne mogu, ako dođem izgubit ću posao. Operativni radom mojim dostavlja dokumentaciju u kantonalnom tužilaštvu u Bosni i Hercegovini, u Mostaru. Dvojica momaka, dvojica ljudi, dvojica častnih ljudi, Dizdarević i Bojičić, su riješili više od 20 ubistava na opštini Konjic Srba. Muslimani koji su radili na Bosni i Hercegovini, više nego svi Srbi tužioci i sudije koji su bili u sudu BiH su radili argumentom i javno i proziva. Od ovih 14, najteža ubistva, Đorđe Boška, odveli ga Tukić, odveli ga ove, odveli ga oni, to su muslimani iz kantonalnog razrešenja. To nije MUP Banja Luka, ni Kojišći centar za istraživanje ratnih zločina. Muslimani su razrešili uz moju pomoć malu, svjedoci su pojedine dolazili, muslimani pod zaštitom i uradili su dosta toga. A porodice poginuli. Na izrečanju kasnije, Petrović Marinko za ubistvo magazina, Nikole zvani Šaka, samo sam ja bio prisutan od čitave Srba, čitave porodice. Ima ćerku Nadu u Čihagu, zeta, ima suprugu u Bratuncu, snajku u Bratuncu, unučan,
Sudija na kraju pita ko je, samo sam ja, rekao, to mi je kum, stidna šta da kažem. Čovjek je dobio 7 godina. Niko od članova porodice, sve sam obavijestio i da sa mnom idu sa mojim vozom i bratunca, da im je usput, ništa ne plaće, ni gorivo, niko se nije pojavio. I onda sad kad vidite to, lično ja za sebe govorim da sam oladio zatim kad tebi nije stalo za tvojeg oca, za tvojeg brata. Imamo slučaj, rođeni brat od sestre koja je zaklana 27. januara 1993. porodica Draganić iz Biđani, njezin rođeni brat rekao istražiteljima, ja neću da svjedočim, nisam još da prodaj majku. Brat za sestru, a muslimani su istražitelji, ljudi su izašli i krste i kane i fajzoki, ne možemo vjerovati šta smo doživili, šta tako i tako. E apropo te priče, kad kažu do sad za taj zločin niko nije odgovarao, niko neće da se obrati ovoj strani, ja nema stiga, nema srama. Sve sam časno i pošteno radio. Niko neće da kaže da se Srbi kriju, najmiliji, najbliži, iza vir toga neće da se odazovu tužilaštvo. Sad imamo 3 predmeta. Vujčić Vaso, supruga mu bivša bila ovde, obećala da se javi tužio od Stanku Blagiću. Sin, ćerka, niko se nije pojavio. I takvih još 10. Sud što donese i osudi, vjerujte mi, samo zahvaljujući nama par koji smo to radili. Par svjedoka koji su bili. Svjedok dao izjavu 95. 97. 2002. 3. Pozvanom u tužilaštvo. Imali smo slučaj iz Čikaga, plaćen mu avionska karta, plaćen iz ostana, plaćeno sve po 3-4 maraka uzmu. Dođu tu, ja ih vozim s autom, vrate se, ne potvrde ono što su ekribija 3. godine, da su bili očevidac kad je taj i taj ubio tome to. I kažem, čovječe, ti si potpisao izjavu, evo imam i ovdje. Dođi iz Australije, renta džipa, po Mostaru, ode u Trebinje, ode u Budvu, ode u Dubrovnik na more, a taj dan mu se sudi za ubistvo Kuljana Milutina, sudi se čovjeku za ubistvo njegovog oca. On pojma nema. Svi pojma nema. Pišu poruke kasnije na Facebooku šta je bilo, kako je bilo. Dok. Muslimani, donosi se presuda. Puna sudnica muslimana, porodice, komšija, kuma, prijatelja, saboraca. Puno, ne možeš tu ući. Sudija zatvara vrata, zaključava, policija ne može prići. Kod nas, što mene jedna sudija pita na kraju u Mostaru, priličaju, tebi kaže, svi iz Konjica, Srbi, kumovi, prijatelji, rođaci, samo kad ti je prisutno, šta to da radi. Nažalost, tako je.